U 63. godini u Beogradu je preminuo Miloš Milović. Bio je snivač grupe Frenki, koja je krajem prošlog veka bila izuzetno popularna. U jednom vremenskom periodu u njoj je bio i sadašnji frontmen Nevenih beba Milan Đurđević i njegov brat Vlajko. Pevačice u grupi bile su pored ostalih Zorana Pavić i Slađa Allegro. Malo ljudi je znalo njegovo pravo ime, ali za Mišu Frenkija svi su znali. Pored muzike kojemu je bila ljubav, uspešno se bavio biznisom. Njegova firma, koja nosila ime kao njegov nadimak, Frenki, oglašavala se na SOS kanalu od njegovog osnivanja i godinama je bila jedan od najvažnijih oglašivača, ali i donator raznih akcija koje je SOS kanal organizovao, a čiji je cilj bio okruženje bez duvanskog dima, zdravi život i bavljenje sportom. Nekadašnji sadašnji novinar i ostali saradnici naše televizije izražavaju duboko saučešće njegovoj porodici.